Postoje motori koji se dizajniraju kako bi bili učinkoviti. Postoje drugi koji se dizajniraju kako bi bili pouzdani. A zatim postoje 12-cilindrični motori u obliku slova V. Oni su dizajnirani iz samo jednog razloga, jer se moglo. Jer je netko u tvornici podigao ruku i pitao: što ako umjesto 6 cilindara stavimo 12? I svijet transporta nikada više nije bio isti. Ovih prvih 6 kamiona s našeg popisa predstavljaju ulaz u svijet 12-cilindričnih motora u obliku slova V. Nisu najsnažniji, nisu najpoznatiji, ali su oni koji su dokazali da 12 cilindara može biti nešto više od sna ludih inženjera. Oni su temelj na kojem je izgrađena legenda. Počnimo. Broj 12. Tatra T813 Kolos, Čehoslovačka, 1967. do 1980. U Čehoslovačkoj 60-ih godina inženjeri Tatre imali su vrlo jasnu filozofiju: ne slijediti ničija pravila. Dok je ostatak svijeta gradio kamione s ljestvičastom šasijom i vodom hlađenim motorima, oni su razvili koncept središnje cijevi i oscilirajućih osovina. A kako bi pokretali te zvijeri, trebali su posebne motore. Tako je rođen T813, nadimka Kolos, zbog svoje kolosalne veličine. Njegovo srce bio je zrakom hlađeni 12-cilindrični motor u obliku slova V od 17,6 litara. Što se tiče snage, njegovih 270 konja čini se kao šala u usporedbi s modernim čudovištima. Ali Tatrin 12-cilindrični motor u obliku slova V nije bio napravljen za utrku, bio je napravljen za guranje. Njegov okretni moment pri niskim okretajima bio je toliko brutalan da je mogao vući topnički vlak, prijeći rijeku s vodom do kabine, popeti se u spadinu koja je izgledala kao zid. I zvuk, taj zvuk bio je jedinstven. To nije bila duboka rika američkih 12-cilindričnih motora u obliku slova V, već metalno zujanje, poput Ellisnog zrakoplova koji se približava u daljini. Češki vozači govorili su da se T813 ne kvari, već troši. A kada bi se istrošio, popravili biste ga i on bi nastavio. Desetljećima je bio okosnica češke vojske i spasilačkih operacija na nemogućim terenima. Danas je vidjeti jedan u pokretu kao slušati komadić povijesti na kotačima. 12-cilindrični motor u obliku slova V koji udiše zrak bez kapi vode u svojim venama. Genijalnost T813 ležala je u njegovoj šasiji sa središnjom cijevi, koja je štitila sve komponente prijenosa unutar zatvorene čelične strukture, omogućujući kamionu da klizi po blatu bez zaglavljivanja pokretnih dijelova. Njegove oscilirajuće osovine omogućavale su svakom kotaču da se kreće neovisno s nevjerojatnim kutom savijanja, održavajući kontakt s tlom čak i u najdubljim jarcima. Budući da nije imao hladnjak, motor je zauzimao ogroman prostor u središtu kabine, što je prisiljavalo vozače da žive s intenzivnom toplinom i zaglušujućom bukom koja je onemogućavala svaki razgovor. Međutim, ta ista arhitektura omogućavala je hitne popravke usred bojišta s osnovnim alatima, utvrđujući Kolosa kao neuništivog titana koji se nije bojao ekstremnih temperatura ni mehaničkog zanemarivanja. Broj 11. Magirus Deutz 232, Njemačka, 70. godine. Njemačka je također imala svoju obsesiju hlađenjem zrakom, a Magirus Deutz bio je glavni eksponent. U 70. godinama predstavili su 232, kamion za teške poslove s 12-cilindričnim motorom u obliku slova V od 16 litara koji je isporučivao oko 300 konja. Filozofija je bila ista kao kod Tatre, ukloniti vodu iz sustava hlađenja kako bi se uklonili problemi. Bez hladnjaka, bez crijeva, bez pumpi za vodu, bez rizika od smrzavanja ili pregrijavanja. Magirus Deutz 232 mogao je raditi u pustinji Sahari, s temperaturama od 50 stupnjeva, bez muke. I mogao je raditi u Sibiru, na 50 ispod nule, s istom pouzdanošću. Njegova metalna rika bila je nepogrešiva na europskim cestama. Vozači su ga zvali kamion koji ne treba piti. I doista, nije trebao vodu da bi preživio.
Njegova jednostavnost bila je njegova najveća vrlina. Manje dijelova značilo je manje stvari koje su se mogle pokvariti. A kada bi se nešto pokvarilo, popravci su bili jednostavni, nadohvat bilo kojem mehaničaru s malo pameti. Magirus Deutz 232 nije bio najsnažniji svog vremena, ali je bio vjerojatno najpouzdaniji. I njegov 12-cilindrični motor u obliku slova V, s tim tako osobitim zvukom, osvojio je mjesto u srcima europskih prijevoznika koji su cijenili funkcionalnost iznad svega. Modularni dizajn cilindara Magirus Deutza omogućavao je da, u slučaju ozbiljnog kvara na klipu, mehaničar može rastaviti tu specifičnu jedinicu bez potrebe za otvaranjem cijelog bloka motora, što je bila neusporediva logistička prednost na udaljenim gradilištima. Rebra za hlađenje od lijevanog željeza bila su dizajnirana za odvođenje topline pomoću divovskog ventilatora spojenog izravno na koljenasto vratilo, čiji se oštri zvuk pretvarao u karakteristično zviždanje pri punom ubrzanju. U Španjolskoj i Italiji 70. godina ovi kamioni su dobili nadimak neuništivi zbog svoje sposobnosti nošenja blokova mramora ili šljunka pod podnevnim suncem bez da se upali i jedna lampica upozorenja na kontrolnoj ploči. Njegova jednostavnost nije bila nedostatak tehnologije, već rafinirani inženjering koji je razumio da u teškom transportu ono što ne postoji ne može zakazati. Broj 10. GMC V12, Sjedinjene Američke Države, 50. do 60. godine. U Americi 50. godina moto je bio veće je bolje. I GMC je to shvatio doslovno. Odlučili su proizvesti benzinski 12-cilindrični motor u obliku slova V za svoje kamione za teške poslove, nešto praktički neviđeno na kontinentu. Motor je bio čudovište od 11,5 litara koje je isporučivalo oko 250 konja. Možda se čini malo, ali u to vrijeme i s benzinom bila je to zvijer. Okretni moment bio je brutalan, sposoban vući terete zbog kojih bi plakao bilo koji 6-cilindrični motor. Zvuk je bio savršena mješavina između nabrijanog automobila i industrijskog stroja, duboka rika koja je najavljivala moć mnogo prije nego što bi se kamion pojavio na obzoru. Ali postojao je problem. Trošio je benzin kao da sutra ne postoji. U vrijeme kada je gorivo bilo jeftino, to nije bilo previše važno. Ali s vremenom i s energetskim krizama, ovi motori postali su nepraktični. Proizvedeno ih je vrlo malo, a danas su apsolutna rijetkost. Kolekcionari koji imaju sreću posjedovati jedan znaju da imaju komadić povijesti, podsjetnik na vrijeme kada se američki inženjering nije bojao pretjerivanja. GMC 12-cilindrični motor u obliku slova V ekvivalent je na brijanom cestovnom vozilu na kotačima, kamion koji se nije ispričavao što je pretjeran. Tehnički, ovaj motor bio je poznat kao Twin Six, jer ga je GMC dizajnirao koristeći dva bloka od 6 cilindara u liniji, spojena jednim kovanim koljenastim vratilom visoke čvrstoće. Imao je 4 neovisne glave motora i 2 rasplinjača, što ga je činilo noćnom morom za sinkronizaciju neiskusnim mehaničarima, ali užitkom glatkoće za vozača. Za razliku od dizelaša tog vremena, benzinski 12-cilindrični motor u obliku slova V isporučivao je svoju snagu gotovo trenutačno, omogućujući vatrogasnim kamionima i onima za prijevoz trupaca održavanje konstantnih brzina na usponima stjenjaka. Potrošnja goriva bila je toliko pretjerana, dosežući jedva 2 milje po galonu pod teretom, da su spremnici benzina morali biti industrijskih dimenzija. Bio je to posljednji veliki uzdah benzina u teškom transportu prije nego što je dizel nametnuo svoju ekonomsku diktaturu. Broj 9. Berliet T100, Francuska, 50. godine. U 50. godinama Francuska je nastojala proširiti svoj utjecaj u Sahari. Problem je bio što pustinja nema cesta, a micanje teške mašinerije po pješčanim dinama zahtijevalo je nešto što nitko prije nije izgradio. Berliet, francuski proizvođač, odgovorio je s T100, čudovištem koje je više izgledalo kao zgrada na kotačima nego kao kamion. Njegov dizelski 12-cilindrični motor u obliku slova V od 28 litara razvijao je 600 konja, monstruoznu brojku za to vrijeme.
Njegove gume bile su visoke više od 2 metra, svaka je težila više od kompaktnog automobila, a kamion era toliko širok da je zauzimao 2 pune trake. Da biste dobili predodžbu kada se kretao cestom, nije bilo načina da ga se prestigne. Jednostavno nije bilo prostora. T100 radio je u rudnicima Sahare godinama, premještajući opremu za bušenje i divovske transformatore. Bio je to mehanički dinosaur u pretpovijesnom okruženju. Ono što je najnevjerojatnije kod T100 je njegova mjera. Kada ga vidite pored običnog kamiona, vaš mozak ulazi u sukob. Proporcije se ne podudaraju. Takvo vozilo ne bi trebalo postojati. Ali postojalo je, i radilo je, i dokazalo da se s dovoljno snage i dizajna gotovo svaka masa može pomaknuti. Njegov 12-cilindrični motor u obliku slova V s tom dubokom rikom od koje je pijesak vibrirao, postao je legenda među nekolicinom sretnika koji su ga mogli vidjeti u akciji. Upravljanje kod T100 bilo je toliko teško da je Berliet morao ugraditi mali automobilski motor Panhard s 2 cilindra, namijenjen isključivo pokretanju hidrauličke pumpe upravljača i kočnica, kako bi vozač mogao okretati volan bez lomljenja ruku. Sustav kočenja koristio je višestruke diskove u uljnoj kupki, vrhunsku tehnologiju za 50. godine, potrebnu za zaustavljanje 100 tona bruto težine koju je ova gromada pomicala preko Dina. U unutrašnjosti kabina je imala klima uređaj, apsolutni luksuz u to vrijeme, dizajniran za zaštitu posade od 50 stupnjeva Sahare. T100 nije bio samo kamion, bio je izjava francuskog suvereniteta nad pustinjom, stroj koji je dokazao da se geografska izolacija može pobijediti veličinom motora od 28 litara. Broj 8. Euklid. Razni rudarski modeli 50. do 70. godine. Euklid je bio jedno od velikih imena u rudarstvu 20. stoljeća. Njegovi kamioni bili su ogromni, brutalni, dizajnirani za jednu stvar – micanje planina zemlje i rudače. A kako bi micali te planine, trebali su motore po mjeri. Euklidovi su ugrađivali ogromne Detroit dizelske dvotaktne 12-cilindrične motore u obliku slova V, mehaničku rijetkost koja zaslužuje posebno poglavlje. Ovi motori, s do 24 litre obujma i više od 700 konja, bili su prave zvijeri. Dvotaktni sustav značio je da svaki cilindar pali pri svakom okretaju, a ne pri svakom drugom kao konvencionalni motori. Rezultat je bila konstantna rika, oštro zujanje koje se činilo da nikada ne prestaje. U rudnicima zvuk Euklida bio je pozadinska glazba rada. Kada bi ih nekoliko krenulo odjednom, tlo bi vibriralo. Bili su kraljevi rudnika desetljećima, prenoseći terete koji nam se danas čine nemogućima. Njihova pouzdanost bila je legendarna, a mnogi od ovih motora i danas rade u industrijskim primjenama, desetljećima nakon što su proizvedeni. Euklidov 12-cilindrični motor u obliku slova V nije samo motor. To je spomenik inženjeringu iz vremena kada je sirova snaga bila jedini cilj. Broj 7. Tatra T815 V12, Čehoslovačka kosa crta Češka republika, 1983. danas. Zatvaramo ovo prvo poglavlje s evolucijom T813. T815 uzeo je sve dobro od svog prethodnika i poboljšao ga. Njegov zrakom hlađeni 12-cilindrični motor u obliku slova V narastao je do 19 litara i u svojim najsnažnijim verzijama dosegnuo je do 500 konja. Šasija sa središnjom cijevi i oscilirajuće osovine su pročišćeni, čineći T815 još sposobnijim na nemogućim terenima. Ovaj kamion postao je miljenik vojski pola Europe, drvnih tvrtki i spasilačkih službi. Njegova sposobnost svladavanja prepreka, prelaska rijeka, penjanja uz padine legendarna je. I njegov 12-cilindrični motor u obliku slova V s tom nepogrešivom metalnom rikom industrijska je simfonija od koje se ježi koža. Čak i danas T815 se i dalje proizvodi u moderniziranim verzijama, dokazujući da je originalni dizajn bio toliko dobar da nije trebao radikalne promjene. On je kralj nemogućih terena, kamion koji ne poznaje granice.
I njegov 12-cilindrični motor u obliku slova V je srce koje kuca u središtu te legende. Do ovdje smo vidjeli impresivne zvijeri, kamione s 12-cilindričnim motorima u obliku slova V koji bi već svakoga natjerali na drhtanje. Ali 6 koji dolaze su Olimp 12-cilindričnih motora u obliku slova V. Oni su ti koji su riječ pretjerivanje odveli na drugu razinu. Oni koji imaju motore koji izgledaju kao lokomotive. Oni koji su natjerali tlo da drhti pri svakom koraku, a broj 1 je toliko brutalan da drži svjetski rekord. Pripremi se, jer će tlo drhtati. Broj 6, Tatra T813 Kolos, verzija 8x8, Čehoslovačka, 70. do 80. godine. Da, Tatra zaslužuje dvostruko spominjanje. Jer ako je T813 već bio impresivan u svojoj standardnoj verziji, verzija 8x8 dovela je koncept terenske zvijeri na potpuno novu razinu. 8 pogonskih kotača, sve pokretano tim istim zrakom hlađenim 12-cilindričnim motorom u obliku slova V od 17,6 litara koji smo već upoznali. Ali ovdje je konfiguracija bila drugačija. Ovaj T813 nije bio dizajniran za prijevoz konvencionalnog tereta, već paravuču onoga što nijedno drugo vozilo nije moglo pomaknuti. Teških topničkih komada, pokvarenih tenkova, cijelih modula vojnih mostova. Bio je to traktor sirove sile, vozilo za izvlačenje dizajnirano da iz blata izvadi druga vozila koja su se zaglavila. I to je radio sa zapanjujućom lakoćom. Češki inženjeri izračunali su da može vući do 100 tona po terenima na koje nijedan drugi kamion ne bi mogao ni zgaziti. Njegov sustav od 8 pogonskih kotača ravnomjerno je raspoređivao snagu, a oscilirajuće osovine omogućavale su svakom kotaču održavanje kontakta s tlom čak i na najnepravilnijim površinama. Zvuk 12-cilindričnog motora u obliku slova V s tim karakterističnim metalnim zujanjem Tatri bio je industrijska simfonija od koje se ježila koža. Vozači koji su imali privilegiju upravljati njime pričaju da je osjećaj bio neopisiv. Osjetiti kako se tih 100 tona počinje micati, kako 12-cilindrični motor u obliku slova V odgovara bez napora, kako kamion napreduje dok drugi ostaju zaglavljeni. T813 8x8 nije bio kamion, bio je traktor za nemoguće. I njegov 12-cilindrični motor u obliku slova V bio je srce koje je kucalo u središtu te legende. Broj 5, Leyland Octopus, verzija V12, Ujedinjeno kraljevstvo 60. godine. Leyland je poznat po svojim robusnim i pouzdanim kamionima, ali u 60. godinama britanski inženjeri odlučili su eksperimentirati s nečim potpuno drugačijim. 12-cilindričnim motorom u obliku slova V. Rezultat je bio Octopus u svojoj verziji 12-cilindričnog motora u obliku slova V, apsolutna rijetkost od koje je proizvedeno tek nekoliko jedinica. Njegov motor bio je 12-cilindrični od 16,2 litara koji je isporučivao oko 400 konja, što je bila respektabilna brojka za to vrijeme. Ali ono što je doista impresioniralo nije bila snaga, već okretni moment. Taj 12-cilindrični motor u obliku slova V gurao je iz najnižih okretaja s autoritetom koji nijedan 6-cilindrični motor nije mogao dostići. Octopus 12-cilindrični motor u obliku slova V koristio se uglavnom za posebne namjene, gdje se zahtijevala iznimna sposobnost vuče. Prijevoz divovskih transformatora, industrijskih strojeva, predimenzioniranih tereta. I u svima njima 12-cilindrični motor u obliku slova V odgovarao je bez prigovora. Njegov zvuk bio je dubok, baršunast, s onim karakterističnim šumom dobro konstruiranih britanskih motora. Ali problem je bila složenost. 12-cilindrični motor u obliku slova V ima dvostruko više dijelova od 6-cilindričnog, a 60. godina elektronika nije postojala da bi pomogla u upravljanju njime. Održavanje u dobrom stanju zahtijevalo je vrlo specijalizirane mehaničare i velikodušan proračun. Zato ih nije proizvedeno mnogo. Danas su rijetki koji prežive pravi mehanički jednorozi traženi od strane kolekcionara iz cijelog svijeta.
vidjeti Leyland Octopus 12-cilindrični motor u obliku slova V u radu je kao prisustvovati povijesnom događaju. Njegova duboka rika, njegova impozantna prisutnost, njegova apsolutna rijetkost. Kamion koji dokazuje da su Britanci također znali igrati igru 12-cilindričnih motora u obliku slova V. Broj 4. Detroit Diesel 12 V71. Sjedinjene Američke Države, 60. do 80. godine. Dolazimo do jednog od najlegendarnijih motora u povijesti transporta. Detroit Diesel 12 V71 nije samo motor, on je institucija. Dvotaktni 12-cilindrični motor u obliku slova V, 14 litara obujma i sposobnost isporuke snage koja se kretala od 400 konja u svojim najosnovnijim verzijama do više od 800 u najekstremnijim pripremama. I što je najvažnije, njegov zvuk. Detroitov dvotaktni motor ima nepogrešivu riku, oštru, metalnu, koja se čini da nikada ne prestaje. Kada se 12 V71 ubrza, čini se kao da legija mehaničkih pčela upravo sprema izazvati kaos. Ovaj motor se ugrađivao u stotine modela različitih marki. Kenworth, Peterbilt, Freightliner, Western Star i vrlo dugačak popis ostalih. Bio je neprikosnoveni kralj američkih 12-cilindričnih motora u obliku slova V desetljećima. Njegov uspjeh ležao je u njegovoj jednostavnosti i njegovoj snazi. Dvotaktni dizajn značio je da svaki cilindar pali pri svakom okretaju, a ne pri svakom drugom, kao konvencionalni motori. Rezultat je bila kontinuirana isporuka snage gotovo bez pauza, što se prevodilo u iznimnu sposobnost vuče. Vozači koji su upravljali s 12 V71 sjećaju ga se s mješavinom poštovanja i ljubavi. Kažu da to nije bio motor, bio je suputnik. Da ste osjećali rad svakog klipa, svaku eksploziju, svaki trenutak snage. I da je, kada biste stigli na odredište, nakon 100 kilometara, motor i dalje tražio još. 12 V71 također je imao svoju mračnu stranu. Trošio je gorivo kao zmaj, a njegovo održavanje nije bilo jeftino. Ali za one koji su cijenili snagu iznad svega, nije bilo alternative. Bio je to motor onih koji se nisu zadovoljavali s manje. Broj 3. Caterpillar 797, Sjedinjene Američke Države, 1998. do danas. Dobro, ovo je mala varka. Caterpillar 797 ne nosi 12-cilindrični motor u obliku slova V. Nosi 20-cilindrični motor u obliku slova V od 117 litara. Ili 24-cilindrični motor u obliku slova V u nekim verzijama. Ali nemoguće je govoriti o brutalnim i snažnim kamionima bez spominjanja neprikosnovenog kralja rudarstva. 797 nije cestovni kamion, on je planina na kotačima. Njegova radna težina premašuje 260 tona. Njegove gume imaju promjer veći od 4 metra. Njegov 20-cilindrični motor u obliku slova V razvija više od 3500 konja. I kada se kreće, tlo vibrira. Doslovno, rudnici u kojima radi 797 moraju biti dizajnirani da izdrže njegovu težinu. Putovi kojima prometuje su privatne autoceste, izgrađene isključivo za njega i njegovu braću. To nije vozilo koje možete vidjeti na konvencionalnoj cesti, jer jednostavno nestane. Njegova širina zauzima 2 pune trake, a njegova visina premašuje visinu bilo kojeg normalnog mosta. Ali njegov status apsolutnog titana, maksimalnog izraza inženjeringa divovskih motora, zaslužuje mu mjesto na ovom popisu. Jer kada govorimo o brutalnim motorima, 20-cilindrični motor u obliku slova V Caterpillara 797 je standard prema kojem se svi ostali mjere. I iako nije 12-cilindrični motor u obliku slova V, njegov duh je isti. Obsesija snagom, slavljenje pretjerivanja, odgovor na ono pitanje što ako mu stavimo više. Više cilindara, više litara, više konja. Caterpillar je odgovorio s 20-cilindričnim motorom u obliku slova V, a zatim s 24-cilindričnim motorom u obliku slova V. Jer se moglo.
Broj 2. Kenworth Duplo V900 s motorom Detroit 12 V92, Sjedinjene Američke Države, 70. do 90. godine. Kenworth V900 već je legenda sam po sebi. Njegov dugi poklopac motora, njegovi vertikalni ispušni sustavi, njegov agresivni stav. Ali kada na tu legendu spojite Detroit 12 V92, rezultat je nešto što graniči s religioznim. 12 V92 je evolucija 12 V71 s 15,2 litara obujma i više od 600 konja u svojim najsnažnijim verzijama. To je ista dvotaktna rika, ali s više obujma, više okretnog momenta, više prisutnosti. Kombinacija V900 s 12 V92 bila je izbor vozača koji se nisu zadovoljavali time da budu samo još jedan u nizu. Bio je to izbor onih koji su se željeli istaknuti, onih koji su željeli da se njihova prisutnost primijeti na cesti. Kada bi V900 s 12 V92 prolazio, nije bilo sumnje. Tlo je drhtalo. Metalna rika čula se kilometrima. I ostali vozači su se sklanjali iz poštovanja. Ovi kamioni su se koristili za najteže terete, za najteže rute, za poslove koji su zahtijevali najbolje od najboljeg. I 12 V92 uvijek je odgovarao. Njegova pouzdanost bila je legendarna, njegova snaga neusporediva. Vozači koji su imali sreću upravljati jednim sjećaju se iskustva kao nečeg jedinstvenog. Kažu da to nije bilo samo vožnja, bilo je to osjećanje. Osjećanje svakog klipa, svake eksplozije, svakog trenutka u kojem se 600 konja prenosilo na kotače. V900 s 12 V92 je maksimalni izraz američke snage na kotačima. Kamion koji se nije ispričavao što je pretjeran, jer je pretjerivanje bilo upravo razlog njegovog postojanja. Broj 1. Kralj 12-cilindričnih motora u obliku slova V. Belaz 75710, Bjelorusija, 2013. danas. Ne može biti ni jedan drugi. Kada govorimo o brutalnim i snažnim kamionima, kada tražimo vozilo koje najbolje predstavlja ideju veće je bolje, ne dvoji ni sekunde. To je Belazet 75710. Ovo bjelorusko čudovište je službeno najveći kamion Kiper na svijetu. I njegova veličina je toliko golema da je teško povjerovati da postoji. Dug je više od 20 metara, širok gotovo 10 i visok 8. Njegova radna težina premašuje 800 tona. Da, dobro ste pročitali, 800 tona. To je više od zgrade s nekoliko katova. I kako bi pokrenuo toliku gromadu, treba nešto posebno. Zapravo, Belaz 750-710 nosi dva 16-cilindrična motora u obliku slova V, po jedan sa svake strane, koji zajedno stvaraju više od 4600 konja. Tehnički, ako ih spojite, to bi bio 32-cilindrični motor u obliku slova V. Ali postoje verzije i konfiguracije gdje su se koristili 12-cilindrični motori u obliku slova V. I njihov duh je isti. Maksimalni izraz sirove snage primijenjene na transport. Gume Belaza su toliko velike da svaka košta više od $40.000. I treba ih 8. Njegov kapacitet nosivosti je 450 metričkih tona. Može prevesti ekvivalent 300 obiteljskih automobila odjednom. I kada se kreće, zemlja podrhtava. To nije metafora. Rudnici u kojima radi moraju biti dizajnirani specifično da izdrže njegovu težinu. Putovi kojima prometuje su autoceste s više traka izgrađene isključivo za njega. Vidjeti Belaz 75710 u radu je iskustvo koje se ne zaboravlja. Njegova veličina čini da se osjećate beznačajno. Njegova rika tjera vas da vibrirate. I njegova prisutnost podsjeća vas da ljudski inženjering nema granica kada je u pitanju micanje planina. Zbog toga je Belaz 75710 neprikosnoveni kralj 12-cilindričnih motora u obliku slova V. Jer iako tehnički nije 12-cilindrični motor u obliku slova V, njegov duh je isti. Obsesija snagom, slavljenje pretjerivanja, definitivni odgovor na ono pitanje što ako mu stavimo više. Više konja,
više tona, više prisutnosti. Belaze 75-710 nije kamion. To je planina koja se miče. Od čeških zrakom hlađenih koji su izgledali kao zrakoplovi sa svojim metalnim zujanjem, preko eksperimentalnih britanskih koji jedva postoje, američkih dvotaktnih koji su rikali kao zvijeri, rudarskog giganta koji miče planine, ikone dugog poklopca motora sa svojim V92, sve do ovog bjeloruskog kolosa koji teži više od stambene zgrade. Svi imaju nešto zajedničko, 12 cilindara ili njihov duh, koji rade u harmoniji kako bi stvorili mehaničku simfoniju od koje se ježi koža i od koje tlo drhti pri svakom koraku. 12-cilindrični motor u obliku slova V nije učinkovita konfiguracija, nije ekonomična, nije praktična. To je slavljenje pretjerivanja, odgovor inženjeringa na pitanje što ako mu stavimo više. I ovih 12 kamiona najbolji su predstavnici te filozofije. Oni predstavljaju vrijeme u kojem se inženjeri nisu bojali pretjerivati, u kojem su se tvrtke usudile graditi stvari koje su prkosile logici, u kojem veće je bolje nije bio slogan, već način života.